É, chuva, si šeta, chuva. Ti ne si palio to bitola? Ja sam. Ti ne si Avram od bitola? Ja sam pravo zaradi tebe počem da vežbam. Srani si, Lili, bitolčani, koliko najdobne bitolčani. Čekaj, ovo mu je novo to Zara što si joj kupi. Ele, šubo. Če se si ga... Vas. Da se sti. Tak, aj čo.